Redovna sednica Okružnog štaba za vanredne situacije koja se održava svake godine u ovom vremenskom periodu kad očekujemo zimske uslove, ona je održana po završetku gradske sednice i opštinskih sednica štabova za vanredne situacije. Dnevni red ove okružne sednice bila je spremnost zimske službe za održavanje putne infrastrukture, s obzirom da su bili predstavnici grada Pirota kao i sve tri lokalne samouprave. Predstavnici lokalnih samouprava su izneli sa svojih gradskih štabova situaciju na terenu, spremnost službi koje će za uslove niskih temperatura, velikih padavina da budu angažovane, što se tiče mehanizacije, što se tiče određenih količina soli, konkretno za grad Pirot komunalac ima količinu od 40 tona soli, nabavit će u toku narednih dana još 25 tona soli, tako da je to za ceo zimski period sasvim dovoljno. Mehanizacija je spremna, uredna, u slučaju većih elementarnih nepogoda, znači većih snegova, sve je spremno za čišćenje ulica, puteva, prilaza ka gradu. Što se tiče procene ugroženosti stanovništva sa aspekta zdravstvene zaštite, opšta bolnica Pirot ima popunjenost kapaciteta od 30% u ovom trenutku, imaju dovoljne količine lekova, apotekarska ustanova Pirot je takođe izašla u susret sa mogućnošću da snabdeva bolnicu sa određenim medikamentima. Što se tiče doma zdravlja, takođe i on pruža adekvatnu pomoć i usluge stanovništvu, naročito u udaljenim krajevima, u slučaju da dođe do većih snegova, moći će da se priđe, naravno, sve to mora da bude sinhronizovano sa službama koje čiste i održavaju te puteve da bi moglo da se stigne do udaljenih mesta, do mesta na koji nisu u mogućnosti da dođu da potraže adekvatnu medicinsku zaštitu. Sledeća tačka je bilo sagledavanje mogućnosti organizacije Crvenog krsta u cilju pružanja pomoći ugroženom stanovništvu. Izveštaj predstavnika Crvenog krsta je da imaju dovoljne zalihe hrane za snabdevanje dnevno onih ljudi koji su na kuhinji Crvenog krsta, takođe imaju i određene količine suvih obroka. Problem kod Crvenog krsta je kao i prethodnih godina, nemaju sopstveno vozilo, ali u saradnji sa lokalnom samoupravom nemaju za sada problema da mogu da snabdeju i stanovništvo koje je u nemogućnosti da dođe do Crvenog krsta. Sledeća tačka je bila nivo spremnosti vitalnih javnih i infrastrukturnih sistema. Tu se misli na distribuciju, misli se na vodovod, misli se na toplanu, svi se spremaju, distribucija sprema svoje kapacitete, vodovod takođe, što se tiče energenata ima dovoljnih zaliha za početak grejne sezone, tako da je uredno snabdevanje prema stanovništvu i prema svim infrastrukturnim objektima. I peta tačka je bila razno, u petoj tačci su pomenuti migranti i njihov odnos sa svim službama koje su nadležne za njihovo zbrinjavanje, što se tiče zdravstvene zaštite, oni su pokriveni u zdravstvenoj zaštiti, školstvu i tačka podrasno je bilo izvršenje zakonskih obaveza po zakonu o vanrednim situacijama od strane lokalne samouprave. Odatle je otišla i preporuka okružnog štaba ka lokalnim samoupravama da krenu u aktivnost izrade tih zakona, obaveze znači koje su im po zakonu i propisane. Takođe imamo izvešte iz Zavoda za javno zdravlje da je epidemija morbila u našem okrugu nema još ni jednog zabeleženog slučaja, što ne znači s obzirom da je to virusna infekcija da neće biti, ali epidemiološka situacija i slika u našem okrugu je uredna za sada, tako da se nadamo da će tako da ostane i do kraja sezone i dok se ova epidemija ne suzbije. Apelovalo se na vakcinaciju, to se već svakodnevno kroz medije provlači. Imamo povećan odziv ljudi koji nisu, odnosno dece koja nisu vakcinisana. Imamo podatak da je u okrugu na prosečnom 89% vakcinacije dece. Najkritičniji su znači grad Pirot i Bela Palanka. U opštini Dimitrovgrad i Babušnica su na 100% vakcinacije.
tako da se nadamo da će i ovim apelujemo da sva ona deca koja nisu vakcinisana prime urednu dozu MMR vakcine da ne bi došlo do epidemije morbila.